Prag za ulazak u sistem PDV-a u BiH povećan je 100.000 maraka, ali prema postojećim zakonima u Republici Srpskoj status malog preduzetnika i dalje imaju samo oni koji imaju godišnji prihod do 50.000 maraka. Istog razloga, vladi Republike Srpske dostavljena je inicijativa za izmjenu zakona o porezu na dohodak i zakona o doprinosima. U studiju je predsjednica Zanatsko-preduzetničke komore regije Banja Luka, Žana Arsić. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Da li ovo znači da povećanje praga za ulazak u sistem PDV-a jeste iskorak, ali ste i dalje u problemu? Koliko je malih preduzetnika registrovano u Republici Srpskoj? Pa da vam kažem, trenutno negdje oko 24.960 po zadnjim podacima jeste u registru APIF-a, s obzirom da se to svaki dan mijenja, neki ljudi odjavljuju, neki prijavljuju, ali uglavnom vrti se oko nekih 25.000, neka čak bude i preko te cifre, ali uglavnom to je neki okviran broj koji egzistira u Republici Srpskoj. Ja prvenstveno moram da se zahvalim televiziji Republike Srpske, koja je evo na kraju godine bila naš partner čitavu ovu godinu, pratila sve ono što mi radimo u Zanatsko-preduzetničkoj komori i bila nam savršen partner, bar medijski, jer ja smatram da preduzetnici treba da čuju svaku informaciju koja se dešava, koja je bitna za njihovo poslovanje. I eto, za to nam služi televizija i mediji, pa evo, mi smo odlučili da ih koristimo maksimalno ove godine. Također, čitavu prošlu godinu smo maltene proveli boreći se za ovih 100.000, da jednostavno malo olakšamo poslovanje preduzetnicima, ne samo u Republici Srpskoj, već u čitavoj Bosni i Hercegovini. Uspjeli smo da isposlujemo novi zakon, da se promijeni ta granica za ulazak u sistem PDV-a, jer naravno sve oni pratići segmenti koji su se dešavali u neke protekle 2-3 godine su dovele do toga da je to stvarno bila neophodna stvar. E, samim tim što je granica za ulazak u sistem PDV-a povećana na 100.000 maraka, to zahtjeva određene izmjene u zakonu o dohotku, o porezima, o svim ostalim nekim sistemskim promjenama koje se dešavaju u samom poslovanju, tako da je sve vezano i za Ministarstvo privrede i Ministarstvo financija. Pa evo, ja se nadam da ćemo mi u narednom periodu uspjeti nekako da riješimo i te probleme, da bi napokon taj sistem poslovanja bio na zavidnom nivou i da bi nam u nekom narednom periodu poslovanje u Republici Srpskoj bilo olakšano. E, koje konkretno izmjene traži Zanatsko-preduzetnička komora? Pa mi smo zamolili također naše knjigovođe u Republici Srpskoj koji se bave ovim dijelom financija i kontrolišu kompletno poslovanje malih preduzetnika, ali svaki preduzetnik mora da ima svu knjigovođu. Pa smo tražili stručno mišljenje koje sve segmente treba mijenjati, koje su neophodni. Također smo razmatrali i zahtjev oko toga da se topli obrok vrati na ono što je bio i da prestane biti oporezovan, jer to bi bila jedna od olakšica. Mi ne bježimo od toga da se isplaćuje topli obrok, to je jedna obaveza nas kao poslodavaca, ali da jednostavno i taj dio poreza bude ukinut. Također došli smo u situaciju da recimo veliki broj preduzetnika i privrednika u Republici Srpskoj bi želio da svojim radnicima uplati tu 13. platu i obraduje ih pred praznike, naravno da Novu godinu Božić provedu u jednoj opuštenijoj atmosferi, da dobiju svoju nagradu za minuli rad tokom te godine i da ta plata koja bi trebala biti isplaćena naravno prije praznika ulazi u sistem oporezivanja tako da bi svi plaćali puni porez na tu platu, odnosno taj dio financija koje bi mi uplatili svojim radnicima. Vi ste i dalje za da porez plaćate paušalno na mjesečnom nivou, ako sam dobro shvatila, kada već pričamo o ovim izmjenama. Pa, mi smo tražili da se status malog preduzetnika sa ovih 50.000 poveća na granicu od 100.000, što je naravno normalna stvar koja treba da prati sistemski i ovu promjenu. Mi ne bježimo od toga, mi smo ljudi koji plaćaju paušal. Znači, bilo bi logično da se poveća i taj
paušal koji sada iznosi 50 maraka na mjesečnom nivou, s obzirom da je ta granica za malog preduzetnika na 50.000. Znači, samim tim, ako bi se pomirala na 100.000, povećao bi se paušal i država bi opet namirila taj dio kroz poreze. Mi smo oni koji redovno izmiruju svoje obaveze, jer vi znate da mali preduzetnici garantuju svojom ličnom imovinom za svaku marku koja ostane dužna poreskoj upravi. Ima li odgovore ili bilo kakve povratne informacije iz resornih ministarstava? Jeste li već u kontaktu? Pa mi smo imali sastanak sa gospodinom Viškovićem. Gospođa Zura Vidović, koja je ministar financija, također bila prisutna na tom sastanku. Oni su prihvatili sve te inicijative koje smo mi podnijeli, jer one su logične i treba da prate sistemski kompletno ovo sve što se dešava oko poslovanja malih preduzetnika u Republici Srpskoj. Tako da se ja nadam da ćemo u narednom periodu što brže riješiti ovaj problem, jer smo došli u situaciju da po sadašnjim tačkama zakona onaj koji izgubi status malog preduzetnika u naredne 3 godine ne može da ga vrati. S obzirom da je situacija ovakva kakva je, mi smo tražili da se ta granica pomjeri na godinu dana, da onaj koji je izgubio taj status u prošloj godini može na kraju ove godine da ga vrati, ako se pomjeri ova granica na 100.000, naravno. Tako da su to sve stvari koje su trenutno goruće, jer mi ako priđemo 50.000 i izgubimo status malog preduzetnika, mi plaćamo porez 10% već na našu dobit. Znači, što su velike razlike. Samim tim, evo, između ostalog, pričala smo i o toj najnižoj plati. Mi mislimo da također logično je da se plata podiže i da ide gore, da prati kompletan sistem ekonomski u Republici Srpskoj, ali zato i tražimo ove stvari da se olakšaju, da bi mi bili u situaciji da možemo da podnesemo to povećanje plate. I sad, kako generalno ocjenjujete ovu godinu u poslovanju malih preduzetnika i kakva su vam očekivanja od naredne, naravno uključujući i ove izmjene koje ste zatražili? Pa da vam kažem nešto. Očekujete li bolji poslovni ambijent? Pa sigurno jeste. Mislim, ja lično osjećam odgovornost, a također i Zanatsko-preduzetnička komora prema našim preduzetnicima, jer ako je neko meni povjerio svoje povjerenje da se bavim tim dijelom i zastupam preduzetnike u Republici Srpskoj, da to treba da bude na jednom zavidnom nivou i da mi napokon dobijemo one stvari koje će nama olakšati poslovanje. Ja moram da kažem da od septembra prošle godine u primjeni zakon o bolovanju, gdje naravno prvih mjesec dana ne imamo refundaciju bolovanja, ali u narednih 11 mjeseci nama je to omogućeno, jer u ranijem periodu svi oni koji su samozaposleni nisu imali pravo na refundaciju bolovanja, tako da svaki preduzetnik koji je bio u situaciji da se razboli mogao je da zatvori svoju radnju i da prestane s poslovanjem. Evo, sada je to napokon država omogućila i moram da kažem da smo mi u odnosu na Srbiju i Crnu Goru, evo, otišli jedan korak naprijed, s obzirom da oni još uvijek ne imaju taj zakon o bolovanju. Mi smo se potrudili da ga dobijemo u Republici Srpskoj i da bar taj jedan segment socijalnih pitanja zaštitimo naše male preduzetnike. Također, znate dobro da čitavu godinu smo proveli u inicijativi za povećanje ove granice za ulazak u PDV. Jako puno smo radili i na novom zakonu o preduzetništvu, čija radna verzija je trenutno gotova i svi preduzetnici mogu da je vide na sajtu Ministarstva privrede i preduzetništva, da pročitaju, da neke svoje sugestije, primjedbe i sve ostalo pošalju prema Zanatsko-preduzetničkoj komori, jer ipak sada smo u situaciji da pravimo zakon za nas onakav kakav nam odgovara. I koje će promjene najznačajnije donijeti, odnosno bi trebalo da donese? Pa da vam kažem nešto, naš stari zakon je bio dobar, prilično dobar. Šta se dešava sada? Mi u radnoj verziji novog nacrta
Većinom su to neke izmjene koje prate ono što je nama nedostajalo u prošlom periodu. Nas čeka fiskalizacija, čeka nas digitalizacija, čekaju nas mnoge stvari koje će ići ubrzanim tempom. Tako da smo nastojali da u novom zakonu sve te stvari nekako prilagodimo i olakšamo da mali preduzetnici nisu više pod takvim pritiskom kada dođe do situacije da moramo raditi neke promjene. Ja moram da kažem da je Zanatsko-preduzetnička komora također u pregovorima sa par firmi gdje ćemo mi omogućiti svojim članovima da kada dođe moment te fiskalizacije oni mogu da nabave sve ono što im je potrebno. Naravno, vi ćete morati da kupite i računar i štamparče, skener i sve ono što podrazumijeva fiskalizaciju. Da to ne čekamo da bude 5 do 12, već da obezbedimo našim članovi to po nekoj normalnoj cijeni koja će biti dostupna svima. Također, mi smo prošle godine uspjeli sa novom bankom da dogovorimo posebnu kreditnu liniju za male preduzetnike koja je na usluzi svim preduzetnicima u Bosni i Hercegovini, ne samo u Republici Srpskoj, gdje nova banka nudi najpovoljniju kamatnu stopu u Bosni i Hercegovini. I prvi put da je ljudima koji su vlasnici SPA omogućeno da podignu kreditna sredstva. One u ovom trenutku iznose do 50.000 na 10 godina po jako povoljnoj kamatnoj stopi, tako da svi preduzetnici mogu da se obrati u poslovnice nove banke ako bude bilo potrebe za tim kreditnim sredstvima, da ne ostavljaju više svoj novac u mikrokreditnim organizacijama koje posluju sa ogromnom kamatnom stopom koja je jeste možda birokratski olakšana što se tiče ljudi koji... Da, olakše su procedure, brže se realizuju. Jer banke do sada nisu htjele da izađu u susret samostalnim preduzetnicima i da im ponude kreditne linije. Zato smo mi insistirali na tome da omogućimo ljudima da imaju pokriveni taj segment. Također, od iduće godine mislim da ćemo napraviti jedan iskorak što se tiče i usluga u zdravstvu. Mi ćemo sa Medicaverom laboratorijom potpisati jedan memorandum o saradnji gdje ćemo dobiti određene popuste za naše članove, gdje će sve one žene koje budu radile prenatalni test, a članice su komore, imati poseban popust, jer vi svi znate da je taj test izuzetno skup. S obzirom da je Medicaver drži monopol u Bosni i Hercegovini na vršenje tog testa, tako da smo uspjeli s njima da dogovorimo i tu priču. Pregovaramo još sa autokućom jednom koja bi dala posebne uslove ljudima da kupuju automobile po nekim posebnim uslovima koji se također tiču malih preduzetnika. Znači, svi oni koji su članovi Zanatsko-preduzetničke komore u idućoj godini će dobiti određene benefite, da ih bar rasteretimo u tim nekim segmentima što se tiče normalnog života i egzistencije i za njih i za njihove porodice. E, koliko su vama, Žana, Zanatsko-preduzetničkoj komori dostupni i međunarodni fondovi, odnosno međunarodne institucije za povlačenje određenih sredstava ili kredita po povoljnim uslovima, ukoliko se ne radi o bespovratnim sredstvima, a za jačanje upravo i pokretanje nekih malih biznisa? Pa, s obzirom da sam ja imala poziv od Kancelarije Evropske unije i oni su htjeli da se informišu o kompletnoj situaciji kod nas. Mi nismo bili u situaciji da smo imali od strane Evropske unije na raspolaganju neka sredstva što se tiče samostalnih preduzetnika. Većinom je to bilo vezano za privredu i one velike. Tako da sam ja tražila da i Evropska unija počne da razmišlja o malim preduzetnicima i da ponudi i nama određene beneficije, tako da će neki fondovi u narednom periodu, ja se nadam, jako brzo biti dostupni i malim preduzetnicima. Imamo mi jako puno organizacija u Bosni i Hercegovini koje nude sredstva, ali koje nisu direktno vezana za male preduzetnike. Ja moram da kažem da je i
Ekofond, odnosno Agencija Republike Srpske, trenutno raspisala također javni poziv za energetsku efikasnost za mala i srednja preduzeća, gdje mali preduzetnici također mogu da se obrati. Tamo mogu da nađu na sajtu dokumentaciju, znači vezano je za promjenu stolarije u objektima, fasadu, sve ono što treba da prati taj segment energetske efikasnosti, gdje oni dodjeljuju oko 50% nepovratnih sredstava na ulaganje. I evo, na kraju razgovora u martu ove godine u organizaciji Zanatsko-preduzetničke komore Banja Luka održana je prva međunarodna konferencija, ili tako, za nastava i preduzetništva, a cilj je svakako da promoviše vašu djelatnost i značaj za cjelokupnu privredu. E, hoće li biti organizovana slična ili takva konferencija i u narednoj godini? Pa evo, mi smo napravili taj neki iskorak ove godine u martu i organizovali smo tu prvu međunarodnu konferenciju za nastava i preduzetništva Republike Srpske, koja je imala jako veliki odjek. Jako puno ljudi je bilo, čak 3 puta više nego što smo mi očekivali. I smatramo da je takva vrsta konferencije prijeko potrebna preduzetnicima, gdje ćemo uspjeti na jednom mjestu da objedinimo sve one stvari koje su nama potrebne što se tiče i edukativnog karaktera, da ljudima damo direktno odgovore na neka njihova pitanja koja su naravno u tom nekom periodu bila u žiži nekog interesovanja, da se preduzetnici druže, da steknu kontakte neke, da radimo na umrežavanju preduzetnika u Republici Srpskoj i u regionu. Ja moram da kažem da smo ove godine imali goste iz Njemačke, gdje su se pojavili privrednici koji su tamo vlasnici fabrika, ali su došli da prezentuju nama kako to izgleda biti preduzetnik u Evropskoj uniji i oni već planiraju 28. sada imamo sastanak u Laktašima, gdje planiraju izgradnju jedne fabrike u Laktašima s obzirom da Laktaš nude uslove za preduzetnike koji su malo drugačiji od drugih gradova. Tako da samim tim i da je to jedan iskorak od te konferencije dao je svoj rezultat. Mi ove godine planiramo da to malo proširimo. Našim preduzetnicima će biti dostupne radionice ovog puta na razne teme. Pokrićemo određene segmente malog preduzetništva i zanatstva, dati odgovore na neka pitanja koja njima vjerovatno su malo nejasna. Imaće priliku taj dan da se druže. Tako da pozivam sve preduzetnike Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i regiona da nam se 5. i 6. marta pridruže u Laktašima u hotelu San, jer mislim da će ove godine ova međunarodna konferencija za nastavu i preduzetništva ponuditi nešto potpuno drugačije u samom regionu, a ne u Republici Srpskoj. Ja također moram da apelujem na preduzetnike da puno više kontaktiraju između sebe, da se druže. Mi smo uspjeli da ove područne komore formiramo ove godine u Istočnom Sarajevu i u Doboju i Bijeljini. Pridruska radi savršeno, Banja Luka je transparentna non-stop, da jednostavno privrednici osjeti da nisu sami, da Zanatsko-preduzetnička komora je njihova kuća, da mogu uvijek da se na tu adresu obrati za sve ono što im je potrebno i da smo mi uvijek tu da podržimo naše članove, da ljudi više ne postavljaju pitanja zašto plaćaju članarinu, plaćaju je da bi se mi svi zajedno borili na određen način, da bolje živimo, da bolje poslujemo i da, ja se nadam, u ovoj sljedećoj godini odemo puno više naprijed. Žana, hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa. Hvala vam što ste na početku razgovora i uputili lijepe riječi mojim kolegama i meni, odnosno mojoj kući. Želim vam zaista uspješnu narednu godinu. Kad ste uspješni vi, uspješni smo i svi ostali svakako. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Evo, ja bih samo iskoristila priliku da svim članovima Zanatsko-preduzetničke komore i preduzetnicima u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini i regionu čestitam današnji blagdan. Znači, sretan i blagosloven Božić svim našim preduzetnicima rimokatoličke vjeroispovijesti. E, hvala vam još jednom.